Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon videokonferencije sa premijerima Albanije i Severne Makedonije Edijem Ramom i Dimitrom Kovačevskim, održane u okviru inicijative Otvoreni Balkan, istakao da ta inicijativa znači mir, prosperitet i sigurniju budućnost za narode regiona. Razgovarao sam sa Ramom i Kovačevskim o zajedničkim koracima kako bismo obezbedili sigurnu zimu za sve naše građane, kao i o predstojećem sastanku u okviru Berlinskog procesa, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski saopštio je da je razgovarao sa liderima Otvorenog Balkana predsjednikom Srbije Vučićem i premijerom Albanije Ramom na koordinacionom sastanku uoči Berlinskog samita o svim pozitivnim iskustvima ove inicijative. Kako istakao Kovačevski, Otvoreni Balkan već daje konkretne rezultate za kompanije i građane, a također mobiliše administraciju za zajednički napredak regiona. Uz dobru saradnju i komunikaciju sa komšijama lakše ćemo prebroditi ovu tešku i kriznu zimu, napisao je premijer Severne Makedonije na Facebooku. Vlada Severne Makedonije saopštila da je online sastanak lidera Otvorenog Balkana uoči samita Berlinskog procesa koji se održava početkom novembra u Berlinu, održan na inicijativu Kovačevskog. Navedeno je da su lideri na videokonferenciji istakli da je Otvoreni Balkan prepoznat kao pozitivna regionalna inicijativa koja već daje konkretne rezultate za kompanije i građane kada su u pitanju evropske slobode kretanja ljudi, usluga i robe. Kovačevski, Vučić i Rama su se dogovorili da na predstojećem samitu Berlinskog procesa prenesu sva pozitivna iskustva regionalne inicijative Otvoreni Balkan. Lideri su istakli da je Otvoreni Balkan inicijativa koja mobiliše administraciju, biznis i građane za zajednički napredak regiona i za zajedničku podršku u kriznim situacijama izazvanim nedostatkom hrane i struje, navodi se u saopštenju. U saopštenju se dodaje da su razgovarali i o zajedničkim stavovima tri zemlje Otvorenog Balkana za ubrzanje sprovođenja aktuelnih inicijativa.